U Ministarstvu spoljnih poslova u Beogradu održana je komemoracija ubijenim službenicima ambasade Srbije u Libiji Slađani Stanković i Jovici Stepiću. Obdukcijom je utvrđeno da su stradali od posljedica detonacije i da nisu bili mučeni. Međutim, Pentagon je na osnovu fotografija žrtava saopštio da dvoje srpskih državljana vjerovatno nisu poginuli u američkom bombardovanju, čija je meta bio vođa Islamske države u toj zemlji. Portparol Pentagona Jeff Davis rekao je da bi tijela žrtava trebalo da imaju mnogo teže povrede da su zaista stradali u razornom bombardovanju. Ne znamo na osnovu čega Pentagon temelji ovakav stav, poručio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Komemoraciji su, osim članova porodice i prijatelja, prisustvovali premijer Srbije Aleksandar Vučić i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Državni organi rade svoj posao, istina o njihovom stradanju će biti saopštena porodicama i javnosti Srbije. Nažalost, za Slađanu i Jovicu, kao i za njihove porodice i sve nas, jedina apsolutna istina je da ih više nema. Da li su njih dvoje bili meta ili kolateralna šteta, ili žrtve propusta i greške, bit će utvrđeno. Šta god se od toga ispostavi kao tačno, čini mi se da se oni pre svega mogu nazvati žrtvama vremena u kome živimo. Mi ne znamo uopšte na osnovu čega Pentagon temelji takvu vrstu izjava. Na osnovu fotografija. Na osnovu obdukcijskih nalaza i Libije, ali i naših stručnjaka, pošto je ovdje obavljena obdukcija, nedvosmisleno je utvrđeno da su povrede koje su im nanete, koje su uzrokovali njihovu smrt, nastale usled jakih detonacija, usled bombi. Dakle, mi smo spremni da čujemo da li Pentagon ima bilo kakve dokaze, ne samo priče. I naravno da ćemo razmotriti to, ali za sada osim priče nemamo ništa.